Na Bratačkom lugu kod Nevesinja, viteškim nadmetanjima i trkama konja završena je 142. Nevesinjska olimpijada. Trke konja u kategorijama brdsko-planinski, arapskih i punokrvnih grla i ove godine privukle su najviše pažnje. Brojni posjetioci, ne samo iz Hercegovine, uživali su i u ostalim tradicionalnim disciplinama. Takmičenja svih takmičenja i zaštitni znak olimpijade, trke konja i ove godine bile su kruna sedmodnevnih viteških i sportskih nadmetanja. Najuspješniji je bio konjički klub Potkovica iz Bileće, čija su grla trijumfovala u dvije trke. Mnogo mi znači, pogotovo što dugo nije pobjedilo se u Nevesinju. Mi iz Srbije poštujemo ovu olimpijadu, ove trke i uvek nam je čast da dođemo ovdje. Na Bratačkom lugu nadmetanja od onih uobičajenih skoku vis i dalj, bacanje kamena s ramena, do onih tipičnih samo za Nevesinjsku olimpijadu poput penjenja na stub, skakanja na mijeh i drugih. Povlačenje konopca je jedna od 15 viteških disciplina koja uvijek izazove najviše pažnje ovdje na Bratačkom lugu. I ne čudi ako se zna da je prosječna težina svakog takmičara oko 160 kg, a da je interesantno povlačenje sa jedne na drugu stranu traje i po nekoliko minuta. Treba je snaga, izdržljivost, dužina poluge, sve igra ulogu, brzina, sve. Nevesinjska olimpijada zaštitni je znak Nevesinja i manifestacija sa najdužom tradicijom. Zato je zadatak organizatora da održe kontinuitet i da kvalitetom budu zalog za svaku narednu godinu. Hercegovačku dobrodošlicu i dobru zabavu i ove godine prepoznali su brojni posjetioci. 142 godine s tim se niko ne smije igrati, ni opština, ni Vesinje, ni Republika. Mi samo moramo nastojati da ovo unapređujemo. Sve je ovo dobro. Sve. Sve mi se sviđa, baš je zabavno, posebno trke konja. Sretnu se prijatelji, sretnu se ljudi, pogledala se malo i tako. Za pobjednike u svim disciplinama opština Nevesinje obezbijedila je novčane nagrade.